Da? Obdukcijom vašeg tijela pronašli smo tragove temporoparijetalne traume. Aha. Recite, jeste li ikad bili podvrgnuti bilo kakvim tretmanima spaciodislokacije, eksternalizacije nervnog sistema ili možda kreiranja doppelgangera? Nekoliko se sjećam. Recite, što je bio uzrok smrti? Samo trenutak. Pričekajte. Izidor Dukas 0035-00452N, patologija, prekoračenje separacije, kontakt izgubljen. Aproksimativni perimetar dislociranosti, galaksija Andromeda, 2,5 miliona svjetlosnih godina.